Spomenica Draži predstavlja hrestomatiju, odnosno izbor tekstova značajnih istoričara, sveštenika, pravnika, oficira, domaćih i stranih ličnosti koje su dale svoj sud o generalu Draži Mihajloviću. Proskribovane tekstove su objedinili magistar Radovan Kalabić i Aleksandar Čotrić, jedan od naših najpoznatijih savremenih pisaca i aforističara koji je predstavio delo u Staroj Pazovi. Knjiga je izašla iz štampe još 1996. godine. Mislim da se u njoj nalaze neprolazni tekstovi, zato što su ih napisali ili izgovorili akademik Slobodan Jovanović, sveti vladika Nikolaj Velimirović, Zvonimir Vučković, komandant prvog Ravnogorskog korpusa. Tu su dakle svoja viđenja dali i strani istoričari sa Hooverovog instituta u Sjedinjenim Američkim Državama. Književno veče je bilo deo obeležavanja 75. godišnjice od smrti generala Draže Mihajlovića u organizaciji opštinskog odbora Srpskog pokreta obnove. Održali smo parastus u crkvi Svetog Ilije u Staroj Pazovi, zatim smo organizovali jedno druženje u prostorijama našeg opštinskog odbora i kao finale je ovo književno veče. Među prisutnima bili su i gosti iz Kanade, Rade Borisavljević, predsjednik organizacije Ravna Gora i Milica Gajić, predsjednica Kola srpskih sestara Kraljica Aleksandra u Torontu, rodom iz Stare Pazove.